igrača u Pančevu, ne baš idealni uslovi za fudbalsku utakmicu, veštačka podloga je u pitanju, to verujem da znate. Dobar sada napad Železničara. Dosta prostora za Lakićevića, velika je šansa i gol je! Železničar vodi od 15. i 16. minuta sa 1-0. Prvi dobar napad domaćeg tima. Romanić je pogodio na isteku 15. ili početku 16. minuta. Odlična akcija domaćih. Napunili su 16 terac i Lazar Romanić, momak koji je bio u mlađim kategorijama Crvene zvezde, dakle, malo što sam to pomenuo, postiže gol. Neraspoložen Bahar, ponovo se njegove ekipi dešava da prima gol praktično iz prvog ozbiljnog napada protivnika. Mnogo je tu bilo prostora. Nikog praktično nije pokrivao, mislim da je centrirao tamo kapiten Đorđević. Jeste, Đorđević imao prvo on mnogo prostora na desnom boku, onda se samo poklonio na 5 metara. Romanić